Zamenica premijera Kosova Emilija Redžepi u ime vlade Kosova potpisala je danas memorandum o razumevanju sa Međunarodnom organizacijom za zajednice koji će poslužiti kao osnova za investicije u cilju otvaranja novih radnih mesta sa fokusom na nevećinske zajednice, uspostavljanje infrastrukturnih projekata i jačanja preduzeća u cilju povećanja stabilnosti u opštinama u iznosu od 300 miliona funti. Potpisivanju memoranduma prisustvovao je i premijer Kosova Albin Kurti. Nakon potpisivanja sporazuma u vlade Kosova održan je forum za nevećinske zajednice. Emilija Redžepi je na forumu rekla da ovo partnerstvo predstavlja ne samo preokret u ekonomskom razvoju Kosova, već i ključni korak u jačanju demokratskih temelja. Fond za prosperitet Kosova 2024. 2030. godine, gde planiramo da investiramo 300 miliona funti u privrednom razvoju u opštinama gde žive nevećinski narodi, što će pospešiti strategiju pomirenja među različitim narodima, te cilj podrška ekonomskom rastu, što je ključnost za stabilnost i multietničku saradnju i zajednički suživot svih naroda na Kosovu. Zamenica premijera Kosova istakla je i da je fokus ovog sporazuma na unapređenju lokalne ekonomije na Kosovu. Ovaj projekat posebno stavlja naglasak na podršku malim i srednjim preduzećima, stvaranje novih radnih mesta i otvaranje novih fabrika. Ekonomski napredak u svim regionima Kosova, od Leposavića do Dragaša. Forumu za nevećinske zajednice prisustvovao je i direktor Kancelarije Međunarodne organizacije za zajednice James Holmes. There are already national economic plans. Mi vam možemo pomoći da razvijete ekonomske lokalne planove za sve zajednice na celom Kosovu, posebno za nevećinske zajednice. Nadam se da ćemo moći da vam pomognemo tako što ćemo vam dovesti najbolje ekonomiste odavde i iz inostranstva, najbolje univerzitete, kao i najbolje primere odavde i odvani, što znači da ćemo vas podržati i omogućiti da razvijete ekonomske lokalne planove, da stvorite nova radna mesta, da ožive zajednice i zadovolje potrebe lokalnih zajednica. Holmes je istakao i da ovaj sporazum pruža mogućnost novih zapošljavanja. Nadam se da će ekonomska zona biti mogućnost da preduzeća zaposle sve zajednice i da i one posluju zajedno i da se razvijaju kako bi privlačili ulaganja. Nadam se i da će ove ekonomske zone biti jedan odlučan način da se promovišu sva preduzeća na Kosovu, a posebno manjinske zajednice.